usne jedino zato postoje da s nekim podeliš nešto svoje i da ti šapat šapatom vrate, usne postoje da se pozlate. Usne su vulkan tvog tela, usne su izvor tvojih reka, usne su pupoljak gde se srela pčela od vetra s pčelom od mleka. Usne postoje da se procveta u vatromete neba i sveta. Usne su da se u dahu zgusne krilatost zvezda i kometa. I nikad nikom nemoj ih dati ako ne ume da ti ih vrati toplije, mekše, mlađe i slađe. Jer usne samo zato postoje da osmeh po tvom osmehu skroje.